Denis Zvizdić je pojasnio kako ostaje aktivan u politici, a da će u parlamentu Bosne i Hercegovine nastaviti djelovati kao nezavisni zastupnik, te da neće podnijeti ostavku na funkciju člana kolegije zastupničkog doma parlamenta BiH. Također je rekao da će u fokusu njegovog rada biti jačanje države Bosne i Hercegovine uz oslanjanje na strateške partnere Sjedinjene Američke Države i Njemačku. Smatra kako u stranci Demokratske akcije ima još mnogo članova koji su nezadovoljni načinom vođenja te stranke od njenog rukovodstva, ali da on neće pozivati na bilo kakav bunt u stranci. Zvizdić smatra da SDA izgubila korak sa savremenom politikom i potrebama mladih, što, kako kaže, dokazuje izborni poraz stranke na prošlim izborima u svim urbanim sredinama širom Bosne i Hercegovine. Ovakav njegov potez je bio za mnoge očekivan u Bosni i Hercegovini, s obzirom da je upravo nakon izbora održanih u novembru prošle godine ukazao na neslaganje sa rukovodstvom stranke, pozivao je na korijenite reforme u SDA i rekao da će ostati u stranci samo ukoliko uslijede takve reforme. Na takvu njegovu izjavu je oštro reagovao predsjednik stranke Bakir Izetbegović, koji mu je poručio da njemu niko ne može postavljati ultimatume i da će Denis Zvizdić tek tada upoznati pravo lice predsjednika SDA. Nakon toga Zvizdić nije ni dolazio na sjednice organa stranke, što je i potvrdio na preskonferenciji, rekavši da od maja zapravo ne učestvuje u radu stranke Demokratske akcije.